Poštovani gledaoci, dobrodošli u još jedno izdanje naše emisije Info Novi Grad. U nastavku gledajte. Park šuma Mojmilo protekli dana je veliko gradilište. U toku je izgradnja prilazne saobraćajnice i parkinga u ulici Višegradska. Vrijednost radova 510.000 maraka. U julu ove godine u općini Novi Grad Sarajevo zvanično su otvorena vrata kompleksa bazena na Dobrinji, a tokom prva dva mjeseca zabilježeno je oko 30.000 posjetilaca. U osnovnoj školi Mehmed Alija Magdizdar organizovan humanitarni bazar djeca drugarima iz Palestine. Pripadnici GSS-a i civilne zaštite Novi Grad Sarajevo boravili su na obuci u Turskoj. 14 volontera vratilo se sa vrlo značajnim certifikatom u rukama. A u osnovnoj školi Sokolje prošle sedmice održano je 25. općinsko takmičenje iz programa Upozoravanje na opasnost od mina. Posjetili smo odbojkaški klub Fantomi. Prisustvovali smo jednom od treninga, ali i razgovarali o njihovim brojnim uspjesima u proteklom periodu. Park šuma Mojmilo proteklih dana je veliko gradilište. U podnožju parka gradi se prilazna saobraćajnica i parking u ulici Višegradska, dok je u gornjem dijelu parka izgrađeno dječje igralište, obnovljena ulazna kapija, a u toku je i rekonstrukcija eko kuće. Projekat rekonstrukcije ulice Višegradska predstavlja jedan od projekata koje općina Novi Grad Sarajevo implementira u 2023. godini, gdje su obezbjeđena budžetska sredstva za realizaciju u iznosu od 510.000 konvertibilnih maraka. U okviru ovog projekta planirana je rekonstrukcija ulice Višegradska u dužini od 460 metara i izgradnja pješačke staze. Obzirom da ne postoji pješačka staza u ovoj ulici, kako bi se ostvario kontinuitet kretanja pješaka od spoja sa ulicom Safita Hadžića do ulaza u sportsko-rekreativni centar Park šume Mojmilo. Projektom je ovim planirano izgradnja, odnosno rješavanje površinske odvodnje sa same saobraćajnice, kao i rješavanje dugogodišnjeg problema ovih površinskih voda koje se slijevaju sa ovog brda od ozgo, znači kao što možete vidjeti iznad nas, dakle bio je otvoreni potok. U ovoj fazi riješena je ta površinska odvodnja, zacijeljen je potok. Površinska odvodnja je riješena na način sistemom otvorene površinske odvodnje putem kanalica koje će biti izgrađene u narednom periodu i zatvorenog sistema odvodnje, dakle slivnika, slivnički rešetki i kolektora i revizionih okana koje su izgrađene na ovom dijelu. Ulice Višegradska. Ono što je važno istaći jeste da će se ova saobraćajnica u ovoj fazi rekonstruisati u dužini od 200 metara, obzirom da se bliži kraj građevinske sezone i stupa na snagu zimska sezona, vremenske prilike su poslužile da se radovi u naredni nekoliko dana možemo očekivati asfaltiranje ove saobraćajnice. Kao što možete vidjeti iznad nas, ovim projektom je planirana izgradnja parking prostora od 40 parking mjesta koje će naši građani moći koristiti. Dakle, kada dođu iz novogradskih naselja, moći će parkirati svoja vozila u ovom dijelu i dalje nastaviti kretati svoje aktivnosti u rekreativnom centru Parka šume Mojmilo, koristi sadržaje koji su gore na raspolaganju. Ovim projektom je planirana i potpuna rekonstrukcija postojeće dotrajale ulične rasvjete novom LED rasvjetom. Tako da će u ovom dijelu biti u potpunosti oplemenjen ovaj sadržaj koji će građani moći koristiti u sportsko-rekreativnom centru Parka šume Mojmilo. Ono što je važno istaći da je ovom projektu prethodilo rješavanje imovinsko-pravnih odnosa na ovom dijelu na kojem sad stojimo, izrada projektne dokumentacije, izbor izvođača radova. Rok za realizaciju ovog projekta je 120 kalendarskih dana, radovi teku u planiranom dinamikom i očekujem da će biti završeni u predviđenom roku. Na proljeće se očekuje nastavak aktivnosti na rekonstrukciji ulice Višegradska od ulice Safeta Hadžića i izgradnja pješačke staze sa desne strane. Projektom je planirano, kao što možete vidjeti, saobraćajnica, znači gabarita 2 puta 2 saobraćajne trake od po 3 metra i pješačka staza širine 2 metra, sa desne strane, koja će biti u kontinuitetu, od spoja sa ulicom Safita Hadžića do samog ulaza u sportsko-rekreativni centar Parka šume Mojmilo. Implementacijom ovog projekta, stvorili su se preduslovi, pretpostavke za korištenje i razvoj ovog sportsko-rekreativnog centra Parka šume Mojmilo, koji zaista predstavlja oazu prirode i sam regulacioni plan ga je tako predvidio u centralnom dijelu općine Novi Grad.
što je zaista malo koja općina ima, i važno je istaći da će se Park Šume Mojmilo kao rekreativni centar u narednom periodu dalje razvijati. Najmlađi stanovnici općine Novigrad Sarajevo u mjesecu septembru dobili su još jedno lijepo mjesto za igru i druženje. U Parku Šume Mojmilo kod eko kuće u prekrasnoj oazi mira i zelenila otvoreno je dječje igralište, gdje će najmlađi, ali i njihovi roditelji, dede i nane, mogu provoditi svoje slobodno vrijeme. U narednom periodu je planirana izgradnja pješačkih staza, proširenje sportskih i dječjih sadržaja u rekreativnom centru, kao i rekonstrukcija i proširenje eko kuće u Parku Šume Mojmilo. U julu ove godine u općini Novigrad Sarajevo zvanično su otvorena vrata kompleksa bazena na Dobrinji, a tokom prva dva mjeseca zabilježeno je oko 30.000 posjetilaca. Otvorene bazene koristili su pojedinci rekreativci, članovi sportskih klubova, a svakodnevno su se mogli vidjeti i najmlađi stanovnici Sarajeva, učenici, omladina. Prva sezona korištenja bazena bila je prilika da se zabilježe eventualni propusti, te isplanira nova sezona. Osim toga, iz uprave bazena najavili su još bogatiji sadržaj naredne godine za sve posjetioce. Bazen na Dobrinji zvanično je otvoren prošle godine u mjesecu augustu, a ovaj projekat je jedan od najvećih infrastrukturnih projekata općine Novigrad Sarajevo, čija je vrijednost oko 6,6 miliona konvertibilnih maraka. Ljetna sezona kupanja na bazenu Dobrinja je za posjetioce otvorena ove godine 5. jula, a bazen bilježi rekordnu posjećenost otvorenih bazena na Dobrinji u julu i augustu ove godine. Sezona koja je počela negdje 5. jula, završila negdje polovinom mjeseca septembra na Sportsko-rekreacijnom centru bazena na Dobrinji, uspješno je okončena i završena. Kroz ovaj projekat, odnosno kroz naš sistem rada na bazenu, posjećenost je izuzetno bila velika i zadovoljavajuća. Mi smo čak u jednom momentu bili iznenađeni kolika je posjećenost, koliko je interesovanje naših sugrađana bilo za ovaj korištenje našeg bazena. Po našim podacima, preko 30.000 korisnika je prošlo u tom veoma kratkom vremenu, to je otprilike nekih 2,5 mjeseca rada našeg bazena, tako da smo izuzetno zadovoljni. Veliki interes za korištenje otvorenih bazena pokazuje koliko je ovaj sadržaj nedostajao općini Novigrad Sarajevo, ali i gradu Sarajevu. I to je u stvari pokazatelj koliko je ovakav jedan projekat i ovakav jedan sadržaj bio potreban i općini Novi Grad i naselju Dobrinja, a boga mi i kompletnom kantonu Sarajevo, jer smo imali korisnike iz cijelog grada, čak i iz ostalih gradova obližnjih Federacije Bosne i Hercegovine, kao i stranaca koji su bili tu turisti, a došli su da posjete upravo naš bazen. Ovakve stvari koje su bile su jedan, hajde kažemo, pokazatelj, odnosno jedna testna sezona, pa smo uvidjeli naravno i naše neke sitne nedostatke koje ćemo gledati da otklonimo u narednom periodu i pripremimo se što bolje za iduću sezonu. Ono što mogu najaviti sigurno jeste da ćemo krenuti ranije u ovoj sezoni, jer ova godina je bila takva da je bio taj nekakav kišni period i hladniji proljeća, tako da je maj i juni faktički bio mjesec, to su bili mjeseci sa jako puno kišnih dana, tako da nije se moglo uopšte koristiti bazen. Kompleks bazena Dobrinja ovog ljeta su bili oaza druženja, uživanja na suncu, kako pojedinaca, tako i cijelih porodica. Ovaj sportsko-rekreacioni centar pruža jeste da imamo jedan olimpijski bazen sa tim olimpijskim dimenzijama, sa dubinom od 2 metra, dužina 50 metara, širine 25. To su uglavnom bazen koji koriste plivači. Postoje dva još manja bazena koji su u suštini za same početnike. Jedan dubine nekih 1,20 m, drugi za neplivače, za dječicu koji je dubine 70 cm. I taj sadržaj u suštini pruža mogućnost druženja jedne porodice na ovom prostoru, tako da ima prostora i za sport i za rekreaciju, za sve uzraste. Ono što je bilo vidljivo tokom sezone jeste da mi nismo, da smo imali skoro pa podjednaku posjećenost i odraslih i dječice, tako da je to jedna pozitivna priča koja će se naravno širiti i u narednom periodu. Bazen Dobrinja će u narednom periodu moći koristiti i sportisti za svoje treninge i pripreme. To je od velikog značaja za sve plivače i sve one koji treniraju u vodi i pod vodom.
tokom ove sezone mi smo imali i neke sportske klubove koji su koristili već naše usluge, usluge bazena. Prije svega to je vaterpolo klub. U suštini bile su tu i neke prijateljske utakmice, tako da će i u narednom periodu zasigurno to biti prošireno i sa plivačkim klubovima i sa vaterpolo klubovima koji će svoje treninge i svoje utakmice moći održavati u dogovoru naravno sa menadžmentom preduzeća na našim ovdje bazenima. Ono što iz razgovora sa sportskim udruženjima, sportskim klubovima i sportskim radnicima koji se bave tim sportovima na vodi i pod vodom. A šta je to što će se raditi u narednom periodu kako bi se naredna sezona dočekala još spremnija i bogatija sadržajem za korisnike? Od iduće godine planira se završiti kotlovnica. Upravo su radovi odvijaju trenutno u ovom periodu sada. Tako da ćemo imati mogućnost i dogrijavanja vode do nekih 25-26 stepeni, tako da će sigurno korištenje i sezona korištenja ovog bazena biti znatno duža u odnosu na ovu sezonu koja je iza nas. Osim vanjskih bazena, kompleks sportsko-rekreacionog centra Dobrinja će imati značajan dio unutrašnjih sadržaja poput fitness centra, koji je direktno povezan sa bazenom, kafe-restorana i jedan dio poslovnih prostora. Za frizerski salon, salon za masažu, dok je u suterenu planirana izgradnja zatvorenog bazena i saune, dakle kompletan spa centar. A na samom krovu objekta je velika terasa koja će se moći koristiti kao ugostiteljski objekat, ali i kao prostor za sunčanje. Djeca drugarima iz Palestine. Kratka, jasna poruka i povod organizovanja humanitarnog bazara u Novogradskoj osnovnoj školi Mehmedalija Magdizdar. Uprava škole i vijeće roditelja bili su u istoj misiji i dobili ogromnu podršku. U prostorijama osnovne škole Mehmedalija Magdizdar održan je humanitarni bazar za podršku djeci Palestine. Na humanitarnom bazaru pod nazivom Djeca drugarima u Palestini učenici ove škole su zajedno sa svojim roditeljima pripremili razne ukusne poslastice koje su ponuđene na prodaju. Direktorica škole Samira Nukić istakla je kako je Sarajevo grad koji je prije 3 decenije prošao kroz slična stradanja, kroz koja danas prolazi Gaza, te kako su se na ovaj način odlučili solidarisati sa palestinskim narodom. Povod je veoma jasan, znamo šta se nažalost dešava u Gazi i djeca iz Sarajeva grada koje je nažalost imalo nešto slično prije 30 godina. Djeca žele da pokaže svoju empatiju, pripremili su mnogo toga što će da ponudi i sva prikupljena sredstva zapravo bit će uručena direktno palestinskoj ambasadi kako bi zapravo djeca iz Gaze, nadamo se, jednog dana dobili taj dio sredstava. I ono što je još bitno jeste da su djeca napisala poruke mira i poruke svojim drugarima koje ćemo također da pošaljemo. Iskreno se nadamo da će to zapravo ta djeca i da vide. Znamo šta se dešava u Gazi, znamo da nijedan rat ne smije zapravo da bude izbor i da zapravo naša djeca žele da kažu stop ratu i stop stradanjima nevine djece u Palestini i u Gazi. Nastavnici, učenici i njihovi roditelji su sa oduševljenjem prihvatili ideju o održavanju bazara, jer su tako imali priliku pomoći ugroženom stanovništvu Palestine. Ja vam moram reći da su naše kolege zaista oduševljene idejom, da su objaričke prihvatile, jer svjesni smo činjenice da je razvijanje empatije za druge kod naše djece veoma bitno, jedan bitan pedagoški cilj, a i svaki naš uposlenik zapravo je dušom i srcem sa svakim stanovnikom Gaze, posebno djece, i da je ovo jedan mali doprinos. Mi smo nažalost nemoćni, ali ovo je jedan mali doprinos od nas ljudima u Gazi i djeci u Gazi. Bili su veoma onako spremni da dosta toga rade, da dosta toga učestvuju u tome. Vidite sami da jako puno kreacija ovdje, to je uglavnom od njih proisteklo. Znači oni su inicirali sve ovo šta roditelji da rade, a roditelji su samo to pomogli da se to sve tako uradi. Učenici su se također potrudili da i kroz prigodne crteže pošalju poruku podrške djeci Palestine, pa je u holu škole bilo moguće pročitati poruke Slobodna Palestina, spasite naše drugare u Gazi, kao istaknute zastave Bosne i Hercegovine i Palestine. Pa pripremili smo dosta hrane, sokova. Mi ovim bazarom njima šaljemo
mir. Pripremili smo priredbu, ove sve razne kolače, hranu i sve smo to mi pripremili za Palestinu u kojoj se nažalost dešava rat. Tako da pokušavamo im olakšati tamo kako bi skupili i prikupili novac i kupili njima potrebne stvari. Kad sam tek čula za bazar, malo sam bila u stresu jer nisam znala šta da pripremim, ali iskreno baš mi puno znači. Svi prihodi sa bazara bit će usmjereni za pomoć djeci Palestine uz želju da ratna dešavanja u Palestini što prije prestanu. TIKA nastavlja podržavati jačanje kapaciteta civilne zaštite u Bosni i Hercegovini. Ovaj put tri stanice Gorskih službi spašavanja, među kojima i Novi grad Sarajevo, su odabrane da budu dio obuke za spašavanje na vodi i pod vodom. Sa ovim vrlo značajnim certifikatom u rukama iz Turske se vratilo 14 volontera GSS-a Novi grad. TIKA nastavlja podržavati jačanje kapaciteta civilne zaštite u Bosni i Hercegovini. Ovaj put tri stanice Gorskih službi spašavanja, među kojima i Novi grad Sarajevo, su odabrane da budu dio obuke za spašavanje na vodi i pod vodom. U proteklom periodu smo imali, da kažem, dinamično što se tiče edukacija, dinamično vrijeme što se tiče edukacija i obuka naših pripadnika, općenito civilne zaštite. U prošlom mjesecu urađeno certificiranje pripadnika GSS-a i civilne zaštite iz oblasti potrage i spašavanja na divljim vodama. Dobili su se međunarodni certifikati, zasluženo su se dobili Rescue 3 licence, tako da u okviru jačanja kapaciteta sistema civilne zaštite općine Novi grad, također uz pomoć TIKE GSS Novi grad smo uspjeli da kroz projekat dobijemo ronilačku opremu koja je dodijeljena u Jajcu i odmah se napravio, da kažem, taj promotivni testni zaron sa tom opremom. Nakon toga se kroz planske aktivnosti tim od 14 pripadnika i pripadnica uputio u Republiku Tursku, u Antaliju, gdje se izvršila obuka za prve, druge i treće zvijezde pod SMA standardima Turske ronilačke federacije. Općina Novi grad Sarajevo je sada bogatija za još 10 ronioca. S obzirom na to da su instruktori prepoznali da je došao vrlo kvalitetan tim iz Sarajeva, omogućili su im i dodatnu obuku. To je prva pomoć, orijentacija, kompresor, jer u okviru malo prije pomenute donacije, to jest projekta sa Turskom razvojnom agencijom TIKA, smo dobili i kompresor za punjenje boca. Bez te licence ne može se pristupiti radu sa kompresorom. Onda smo radili navigaciju, noćno ronjenje. Tako da općina Novi grad je bogatija za jedan ozbiljan tim potrage i spašavanja na vodi i pod vodom, to jest naša civilna zaštita općine Novi grad. Tokom boravka u Turskoj napravljeno je niz protokolarnih sastanaka u IHH sektoru za vanredne situacije u Istanbulu, a posjetili su i neke od općina u Ankari. Pa smo posjetili jednu općinu Kahramakazan u Ankari, gdje smo bili na sastanku kod predsjednika te općine. Dogovorili smo jednu saradnju da njihovi spasioci, kao u vidu razmjene studenata, što je popularno u svijetu, ona je razmjene spasioca te naše dvije općine. Također, općina Novi grad je poučeni iskustvom iz zemljotresa, gdje nam se pridružio i načelnik naš magistar Semir Efendić. Uručena je donacija iz u IHH sektor za vanredne situacije, sistem radio veze za krizno komuniciranje, i također smo u Ankari posjetili
glavni ured, to jest predsjedništvo TIKE, tako da mnogi projekti, ako Bog da, čekaju nas u budućnosti, sve u cilju jačanja sistema i kapaciteta civilne zaštite općine Novi Grad. Gorska služba spašavanja Novi Grad Sarajevo je nevladina, volonterska, neprofitna i nestranačka organizacija humanog karaktera, koja u svojoj svakodnevnoj viziji i misiji ima sve radnje i aktivnosti preventivnog i aktivnog djelovanja u cilju podizanja nivoa sigurnosti građana, kako unutar naše lokalne zajednice, tako i na cjelokupnoj teritoriji Bosne i Hercegovine, pa izvan granica Bosne i Hercegovine. A u osnovnoj školi Sokolje prošle sedmice održano je 25. općinsko takmičenje iz programa Upozoravanje na opasnost od mina, a u organizaciji Crvenog križa Novi Grad. Prvo mjesto osvojila je ekipa osnovne škole Meša Selimović. Tokom proteklog vikenda u osnovnoj školi Sokolje održano je 25. općinsko takmičenje učenika osnovnih škola za područje općine Novi Grad Sarajevo iz programa Upozoravanje na opasnost od mina. Od ukupno 16 osnovnih škola sa područja ove općine takmičenju je pristupilo njih 15. Ekipe su bile sastavljene od po 3 učenika 7. razreda, kako to i propozicije nalažu. Nakon 3 postavljena zadatka dobili smo 3 prvoplasirane ekipe. Prva je osnovna škola Meša Selimović, druga je Čamil Sijarić, a treća je ekipa osnovne škole Aneks. Prvoplasirana ekipa osnovne škole Meša Selimović se takmičiti na narednom kantonalnom takmičenju i predstavljati Crveni križ općine Novi Grad Sarajevo, odnosno općinu Novi Grad Sarajevo na tom takmičenju. Znanje opšte je bilo jako dobro. Znači, djeca su svi su odgovorili u prvom zadatku na postavljena pitanja koja uglavnom sadrži osnovna znanja iz upozoravanja na opasnost od mina, što nam je izuzetno drago. Kao nagradu dobili su pehare i medalje, a zahvaljujemo se domaćinu ove škole i direktorci Leli Podbičanin, kao i općini Novi Grad Sarajevo na donaciji koju su nam uručili i na taj način pomogli održavanje ovog takmičenja. Esma Osmanović je jedna od učesnica ovog takmičenja, sretna i zadovoljna što je imala priliku predstavljati svoju školu na ovom takmičenju. Ovo je prva godina u kojoj, kada učestvujem u ovoj sekciji. Jako mi je drago što smo osvojile prvo mjesto. Mnogo smo vježbali s nastavnicom i drago mi je što sam ja baš izabrana da predstavljam svoju školu. Cilj takmičenja je podizanje nivoa svijesti kod učenika osnovnih škola o minama, jer u Bosni i Hercegovini postoji još veliki broj eksplozivnih sredstava zaostalih iz rata. Tako da nikada nije suvišno pričati o ovoj tematici, posebno među učeničkom populacijom koja zbog svoje urođene radoznalosti spada u ranjivu kategoriju. Odbojkaški klub Fantomi od svog osnivanja 1995. godine pa sve do danas bilježe brojne rezultate. Iza njih je mnogo osvojenih nagrada, medalja i trofeja. Ove godine Fantomi su po 6. put u svojoj historiji osvojili titulu prvaka Evrope. O pripremama za takmičenja, postignutim rezultatima, planovima za budućnost razgovarali smo sa trenerom Seadom Mršom i kapitenom Mirzetom Duranom. Priču donosimo u nastavku. Oki Fantomi osnovani su 1995. godine i okupljaju uglavnom ratne vojne invalide koji su psihofizički spas pronašli u ovom sportu. Od svog osnivanja bilježe brojne rezultate. Iza njih je mnogo osvojenih nagrada, medalja, trofeja. A o postignutim rezultatima u ovoj godini razgovarali smo sa trenerom Fantoma Seadom Mršom. Ja ću vam nabrojati za ovu godinu. Prvo smo u martu postali prvaci Evrope, pa smo onda organizovali naš tradicionalni turnir Sarajevo Open i tu smo bili prvi, pa smo odbranili titulu Bosne i Hercegovine i prije 10 dana smo bili u Zagrebu gdje smo isto osvojili međunarodni turnir prijateljstva. Znači, odbranili smo 2 titule, prvaka Evrope i Bosne i Hercegovine. Odbranili i prvo mjesto na našem turniru. Odbojkaški klub invalida Oki Fantomi iz Sarajeva osvojili su još jednu titulu i to pobjednika međunarodnog turnira u sjedećoj odbojci Prijateljstvo 2023, koji je održan u Zagrebu. Fantomi su u finalnoj utakmici slavili protiv ekipe Zagreba 3:0. A bilo nam je prelijepo. Mi imamo dugogodišnju saradnju i zaista i mi njih dobro ugostimo na Sarajevo Open.
a oni su dosta toga naučili od nas i onda kad dođemo gore zaista bude, pored igre, bude tu lijepog druženja. A nama dobro dođe, tamo negdje kad počinje sezona odemo gore, jesenji dio sezone, odigramo tri dobre utakmice, tako da nam dobro dođu kad dođemo vamo da smo ono spremni. A mogu vam još reći da pored tog takmičarskog dijela, mi ništa ne možemo slučajno, ne možemo doći do tih rezultata, nego radimo sve planski. Imali smo i pripreme, doduše kratke, 4-5 dana, ali bez priprema se ne može ništa. A ovdje na treninzima, evo imali ste prilike i večeras da vidite koje je zalaganje, kako se borimo i šta sve radimo. Znači, puno, puno znoja se prolije da bi mi ostvarili ove rezultate koje ostvarujemo. Mirzete Duran, kapiten Fantoma, je u ovom klubu od 2003. godine. A koja je bila Mirzetova motivacija da se počne baviti ovim sportom? Za ovaj sport generalno sam ja saznao te 2003. godine na ceremoniji izbora sportske godine, kada sam upoznao sadašnje rukovodstvo kluba na čelu sa predsjednikom Godinjakom, trenerom Seadom, direktorom Mirsadom, i tada sam na njihov poziv da dođem na trening, počeo dolaziti na treninge, rodila se ljubav i to ostalo evo do danas. Za ovako ostvarene rezultate potrebno je mnogo truda, rada i zalaganja, što nije ni malo lako, ali Fantomi to uspijevaju. Oni su sada već kao jedna porodica, a kakav je osjećaj biti uspješan u izuzetno uspješnom klubu? Sve je to počelo onako spontano, sa prvim treningom, prvim putovanjem, naravno nakon rada i truda i puno znoja i odricanja dođu i rezultati. To je ono što je nas čini ovim klubom. Znači, evo, mogli ste večeras vidjeti koliko tu zaista ima borbe i žara za svaki poen. Iako se radi o treningu, mi ovo sve prenesemo na utakmicu, na takmičenja i rezultat dođe sam po sebi. Uvijek smo gajili te dobre međuljudske odnose. Ovo je više jedna porodica, znamo se. Odatle crpimo motivaciju. Kad vidimo da nekoga ne ide, onda mu priđemo, hajde, šta je, porazgovara se sa njim, kako. Otklone se tako ti nedostaci, a onda lijepo je biti prvi, zaista lijepo, znate, mi kad dobijemo pogotovo gradskog rivala, onda to nama nezaboravno, pričamo o tome i u zadnje vrijeme, Boga mi, redovno i dobijamo. A od svih pobjeda, one prve se najviše pamti. Uvijek su to one pobjede, hajde kažem, titule koje se prvi put osvoji. Tako je bilo 2004. godine, prva titula evropskog klubskog šampiona u Leipzigu, kada smo i pobjedili našeg gradskog rivala Spida, i to je prva titula evropskog prvaka za Hockey Fantomi. Naravno, druga titula na domaćem prvenstvu, tačnije u ovoj dvorani, protiv istog protivnika, to je ono pred domaćom publikom titula evropskog prvaka. To su neke pobjede koje ostaju zaista u trajnom sjećanju. Podrška kako općine, kantona, ali i države Bosne i Hercegovine je od velike važnosti ovim sportistima. Bez njih bi teško mogli realizirati svoje planove i ciljeve. Naša općina godinama nama pomaže. Dovoljno je reći samo u salu koju nam, baš ako su neke vanredne okolnosti, ne koristimo, onda se mi pomjerimo, znamo otići u onu dvoranu Sunce u Buča Potoku. Znači, opština trenutno sa našim načelnikom Semirom Efendićem izlazi u susret što se tiče dvorane, što se tiče financija, kad zapne, moram istaći da kad dođemo kao prvaci Evrope, tu je prijem dobar. Imaju razumijevanje, jednostavno, opština, kanton, to je to, to su glavne naše injekcije i onaj, ne mogu se uopšte ni na koga reći, požaliti da nam nije dobro. Ali mi smo natjerali političare da bude nama dobro. Pobjedama, vrhunskim rezultatima, dobrom komunikacijom, pa uzadnje vrijeme, nije Boga mi baš uzadnje vrijeme, i mediji. Mediji odrade svoj dio posla. I nisu važne godine kako bi počeli da se bavite nekim sportom, bar rekreativno. Bavljenje sportom ima pozitivan učinak na psihofizičko stanje svake osobe, posebno onih najmlađih. Ja sam sa nekih 16 godina počeo trenirati odbojku, to su neke godine ni mlade, ni nešto da je prekasno, tako, ali evo, mislim, ono, uz puno rada, truda, odricanja, dolazaka na treninge, može se zaista uspjeti. Ona moja poruka bi bila mladim generacijama, obzirom da ja imam ja dve male djece i ono, aktivno su u nekim sportovima, da dođu bilo koji sport, neovisno da li njihovi roditelji nešto treniraju, da li se nečim bavi, trebaju zaista, jer tako je vrijeme došlo danas da je djecu najteže odvojiti od nekih elektronskih uređaja. Tako da svaki vid sporta, bilo šta, zaista je super.
a Fantomima želimo mnogo sreće u narednim takmičenjima i još mnogo osvojenih medalja. Info Novi Grad je završen. Hvala vam na pažnji. Doviđenja.